والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Draga braćo i sestre, nadnaravnost ili i'đaz Kur'ana se očituje i ogleda čak i u fizičkom smislu. Naime, Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu, estaizu billah, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Mi spuštamo ili mi objavljujemo od Kur'ana i ono što je lijek, i milost mu'minima. Lijek, odnosno Kur'an je lijek ovih suvremenih bolesti koje se pojavljuju paralelno sa otuđenjem od Božjeg puta, koji je prihvatljiv, koji je prirodan za čovjeka, za insana. Pa je zato i propisan insanu, čovjek, put ibadeta, put pokornosti Allahu dželešanu. Allahu dželešanu ne treba naš namaz, ne treba naš zekijat, ne treba naš post, on nije potreban tome. Nego je to put koji je propisan kao prirodni put hoda insana kroz ovaj dunjavuk. Zato se bolesti ove prirode o kojima ćemo govoriti, ako Bog da inša Allah, u stvari javljaju paralelno sa suvremenim otuđenjem insana, čovjeka, od tog prirodnog puta kojim treba da ide. Kad se čovjek u pravom smislu drži Božjeg puta, inša Allahu ta'ala, on je rastavljen od ovoga drugog svijeta koji mi ne vidimo. Međutim, kad se desi da taj insan poremeti svoj odnos prema ibadetu, jer se ne drži Kur'ana, jer se ne drži sunneta, jer se ne drži puta poslanika alejhi selam, onda dolazi do tih poremećaja. Estaizu billah, وَمَنْ أَعْرَبَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ. Ko se okrene od moga zikira, od moga sjećanja, kaže Allah Želešanu, imaće tjesan život. Tjesan. Nešto će ga mučiti, nešto će ga patiti, nešto će ga ezijetiti. I zato vidimo, braćo i sestre, u ome savremenom društvu i vremenu, na zapadu, vidimo da ima onih koji imaju, gledajući sa aspekta našeg ljudskog, imaju sve. Pa nekakvi glumci, nekakve glumice, nekakvi sportisti i tako dalje, imaju sva moguća materijalna sredstva. Imaju i prošli su taj životni put uživanja u svakom mogućem vidu i pogledu. Ali se dešava da pored toga što imaju sve to, dešava im se da se ubijaju. Poremetili su svoj odnos spram ovoga puta o kojem govorim i njima više ništa taj put ne znači. Dakle, imaju taj tjesan život kako se izražava Kur'an. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Dakle, pokrenuo se od Božjeg puta, ne ide tim prirodnim putem. Jer čovjek mora nekoga obožavati. Ako ne obožava Allaha dželešanu, obožavat će nekoga drugog. Ili životinju, ili drugog čovjeka, ili vlast, ili stotinu drugih stvari, ali nešto će naći da obožava ako ne bude obožavao Allaha dželešanu. Ove poremećaje o kojima govorim, u stvari bolesti, možemo svrstati u nekoliko glavnih grupa sa dosta podgrupa. Prvo da spomenemo sihir. Svi ste čuli za sihir. Sihir sa simptomima često
simptomima ludila, simptomima epilepsije, čak impotencijom u pojedinim slučajima gdje se hoće rastaviti muž od žene ili žena od muža, psihička izgubljenost i slično. Zatim urok, pa šejtansko-džinski dodir, psihičke bolesti razne vrste koji nisu medicinskog porijekla. I sve to može se, braćo i sestre, liječiti. Ako nije medicinskog porijekla, prakticiranjem i pridržavanjem za Allahovu knjigu i sunnet poslanika alejselam. Zatim učenjem dova i zikira koje je poslanik alejselam učio noću i danju, jutrom i večerom. Zatim držeći se islamskog morala i bježeći i ostavljajući i odstupajući od Allahovih dželešanu zabrana i harama. Također od onoga što je poslanik alejselam zabranio ili pokudio. Dakle, ove bolesti koje je navedo, po našem dubokom ubjeđenju, prouzrokuju, ako nisu medicinski slučajevi, svijet tajne ili gajba, takozvani džini ili šejtani, koji, kako smo vjerovatno svi čuli po hadisu poslanika alejhiselam, mogu da kolaju po ljudskom, po insanskom tijelu kao što kola krv. Ti takozvani gosti su sa nama kada jedemo, ali kad spomenemo Allahovo dželešanuhu ime, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim, oni nemaju mogućnost da nam se pridruži. Oni ne mogu da dođu u naš krug i oni ne mogu da jedu sa nama. Oni su sa nama kada se, između ostalog, da i to naglasim, kada se približavamo našim ženama, sprečavamo njihovo djelovanje na nas i na naše žene ili na čedo koje će biti začeto. Sad ovom također. Allahumme džennibni šeitane ve džennibni šeitane mare zahtena. O moj gospodaru, odstrani od mene šeitana. Odstrani šeitana i od tog očekivanog ploda i poroda. I Allah dželešanuhu udovoljava toj dobi. Oni su sa nama kada hoćemo da spavamo. Oni su u našim snovima često. Ali kad proučimo ajetil kursi, proučimo kul huvallahu ehad, proučimo kul auzbrabil fele, kul auzbrabil nas, na ruke, potarimo se, ako Bog da inša Allahu ta'ala, to je njima zapreka i to je štit za nas od njih. Dakle, braćo i sestre, upotrebom kuranskog recepta života mi se ograđujemo, stavljamo paravan između nas i njihovog djelovanja. Međutim, ima sedam situacija kada se to naruši i otvori, da se tako izrazim, sedam kapija. Kada je susret sa tim svijetom moguć i realan, i nažalost dešava se, i nažalost dešavao se posebno u ovim uvjetima rata kod nas. Prvi taj slučaj ili prva situacija je, braćo i sestre, kad čovjek doživi stres ili veliki neizmjerni strah. Drugo je kad doživi žalost, veliku žalost. Treći je također kad doživi pretjerano uživanje. I četvrto, kad čovjek, insan, bude u stanju gafleta. U stanju gafleta. Kako bismo preveli taj izraz gaflet? Šta je to gaflet? To u stvari jedan vid totalne nezainteresovanosti. Kad čovjek poremeti kriterije vrijednosti i nije mu ni do čega.
padne u jednu letargiju i jednostavno nije ga ni za čim briga. Kad uzmemo i vidimo sve ove situacije, vidimo da se u ovim situacijama čovjek ne sjeća Allaha dželešanuhu. Kad je u strahu, čovjek ne misli ni na šta. Kad je u srdžbi, ne misli ni na šta. Kad je u gafletu, ne misli ni na šta. Kad je u pretjeranom uživanju, također ne misli ni na šta. Prema tome, tad se ne sjeća Allaha dželešanuhu, tad ne zikiri, tad nije sa onim oklopima koji sprečavaju dolazak tih sila i tad može da nastupi djelovanje tih sila šejtansko-džinskih na insana. A posebno može, osim ove četiri situacije, situacija napravljenog sihira. Kada ima oni nekakvi, sad i možemo nazvati na takav način, nekakvi nadrihoža, pisara, sihirbasa, koji na takav način sihirom jednostavno stupe u kontakt sa tim šejtansko-džinskim svijetom i povekile tog džina ili šejtana da muči čovjeka insana i kažu islamska ulema da taj sihir može da ubije čovjeka. Također može da dođe do takozvanog mesa ili dodira šejtansko-džinskog na insana, između ostalih stvari i po pitanju ljubavi, zaljubljenosti. I to su vrlo teški slučajevi. Slučajevi koji su vrlo teški za liječenje. U svim ovim slučajevima, kada dođe do tog djelovanja, šejtansko-džinskog, Kur'an, koji je lijek, koji je šifa, može da pomogne mu'minu koji hoće i koji želi da se riješi tih sila. Jer je Kur'an lijek. Vidjet ćemo to poslije iz raznih kur'ansko-hadijskih tekstova i citata. Ima i dešava se da nam mogu doći na oko braća i sestre koji su potpuno normalni, zdravi, čini nam se tako, ali koji su imali susret sa tim šejtansko-džinskim silama, u osnovi za nas nevidljivim svijetom, ali koji može da djeluje na tog insana, može da djeluje između ostalog i kroz ružne snove, kroz ružne slike i prikaze i prilike koje progone tog insana, koje ga prate, koje ga muče, nekakve zmije, hajvani, pršteće životinje itd. da ne nabrajam. Kad gledamo tu našu braću i sestru, oni su nam u nekim momentima potpuno normalni. Ali oni sami znaju da im neki unutrašnji gost remete život. Upravljaju nekada njihovim udovima, gledaju njihovim očima, čine neke radnje koje nisu njihovom voljom, muče ih jednostavno do ludila. I tako da ljudi ti smatraju jednostavno da su ludi i da su poludili. I takav poslije bude i odnos vanjskog svijeta prema njima. Ovdje u ovakvim slučajima gdje simptomi nisu izazvani medicinskim bolestima, Kur'an pokazuje svoju fizičku mu'džizu djelujući na te osobe kada se uči taj Kur'an na te osobe, kada kur'anski ajeti kao gromovi i munje padaju na određenu osobu i tjeraju te unutrašnje goste da napuste tijelo. I Kur'an biva šifa, biva lijek. Međutim, prije je bio negdje poremećaj. Bio je poremećaj u smislu da nije bilo zaštite, da nije bilo oklopa koji čuva tog insana, da nije bilo tog imuniteta sa abdestom, sa namazom,
sa učenjem Kur'ana, sa učenjem dova i tako dalje i tako dalje. Braćo, ja rekao, namaz nije potreban Bogu. Bog je apsolut. Nije potreban ništa što mi radimo. On je apsolut iznad svega toga. Nama su te stvari potrebne ne samo zbog ovoga dunjaluka, nego i zbog ahireta. Ali također i zbog ahireta. Ne samo zbog ili ne samo zbog dunjaluka. Dakle, taj put koji nam je dat kao put ibadeta, kao put koji je bit i svrha našeg življenja na dunjaluku, je u stvari zbog naše koristi. Nas, ljudi, nas insana. Imamo kuranske citate koji direktno kažu da je Kur'an lijek. Naveo sam već jedan. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Ispuštamo od Kur'ana ono što je lijek i milost mu'minima. Ali imamo i druga dva ajeta koji direktno također govore o tome da je Kur'an lijek. أَسْتَعِذُ بِاللَّهِ قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ. Reci Božji poslaniče, on, Kur'an, je onima koji vjeruju uputa i lijek. Uputa i lijek. I treći ajet koji govori ne samo za mu'mine, nego za ljude uopćeno. Estaizu billah, ja ejuhan nas, kad ja'etkum mev'izatum min rabbikum, vešifa'un lima fis sudur, vehudan varahmetun lil mu'minin. Ljudi, došla vam je mev'iza, nekakva opomena, nekakav vas, nešto što vam pokazuje put i tako dalje, to vam je došlo od vašeg gospodara i kao milost, odnosno i kao lijek za ono što je u vašim grudima, a također i uputa i milost za mu'mine. Dakle, u ovim kuranskim citatima se direktno govori o tome da je Kur'an lijek. Imamo puno vjerodostojnih predaja od poslanika alejhi selam u kojima se kaže da je Kur'an lijek, odnosno da je rukja lijek. Pa ćemo navesti te hadijske citate ili citate iz sunneta poslanika alejhi selam da bismo pojasnili ovu temu. Kaže se i prenosi se od Ajše radijallahu anha, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam dehala alaiha wa mra'atun tu'aliduha wa turekiha faqal aalidiha bi kitabillah fa'amman nabiyu sallallahu alaihi wa sallam walam yukhassis ajatin mu'ayyane au suvaran muhaddade. Kaže, od Ajše se prenosi radijallahu anha da je poslanik alejhi selam ušao u njezinu sobu dok je kod nje bila neka žena koju je ona liječila učenjem rukje. Pa je rekao poslanik alejhi selam, uči joj ajete iz Božje knjige, odnosno liječi je sa Allahovom dželešanu knjigom. Pa je poslanik alejhi selam time dao do znanja da je čitav Kur'an vid lijeka mu'minima, ne ograničavajući posebne ajete i ne ograničavajući posebne sure. U drugom jednom podužem hadisu također se govori, a taj hadis bilježi Buharija, kaže se enne Eba Sa'id al-Hudri radijallahu anhu rekka ređulen bil Fatiha wa fi ahiril hadis kala lehu nebiju sallahu alaihi wa sallam wama yudrike enneha ruqya. Bilježi Buharija hadis da Ebu Sa'id al-Hudri liječio nekog čovjeka sa Fatihom, dakle učio elham na njega liječeći ga. Na kraju hadisa se spominje i to, pošto je poduži hadis,
da je poslanik alejhi selam upitao Ebu Saida al-Hudrija, a ko ti je rekao da je Fatiha rukija, odnosno da je Fatiha ta sura sa kojom se liječi, što znači da je bilo liječeno Fatihom od strane ashaba i prije nego što je poslanik alejhi selam dozvolio dotičnom ashabu, a poslije, nakon što je to vidio i doživio i čuo od njega, on je to potvrdio. Što znači opet da je, dakle, čitav Kur'an vid lijeka, odnosno vid rukije koji može pomoći ovima o kojima sam govorio, odnosno o tim nemedicinskim bolestima koje sam malo prije navodio. Dozvoljena rukija jeste rukija koja je vid kuranskih citata, vid kuranskih ajeta ili sura, ali može ta rukija da bude i dovom da se moli Allah Želešanu da izliječi dotičnog, a također može da se liječi i dovi u toj ruki i sa lijepim Božjim imenima. Još je najljepše da se uče ajeti u kojima su ta lijepa Božja imena i da se Allah Želešanu moli da bude taj koji će istjerati te sile iz tog čovjeka. Odnosno, rukija koja je dozvoljena ne smije sadržavati nikakav vid kufura ili širka. Sad se spominje i bilježi u Muslimovom sahihu, odnosno u vjerodostojnoj predaji koju bilježi Muslim, enne unasen kalu ja Rasulallah inna kunna nureqi fil jahilije fa kal i'ridu alejje rukakum la be'se bir rukje malem tekun širken. Prenosi se dakle da su ljudi rekli poslaniku alejselam, mi smo čak i u predislamsko doba, dakle prije islama, liječili rukijom. Pa je poslanik alejhiselam rekao, donesite mi te rukije da vidimo kakve su, da vidimo šta su. Odnosno, ne smeta liječiti sa rukijom u kojoj nema širka. Šta znači to širk? Znači da ne smije biti u toj ruki sa kojom se liječi bilo šta što bi upućivalo na širk, odnosno na to da neko uz Allaha Dželešanuhu stavlja još nekog, da mu pripiše druga, odnosno da zatraži pomoć od džina, od šejtana, od meleka, od čovjeka ili od nekog drugog. Ne. Dakle, nije po pitanju rukije, nije onaj koji izgovara rukiju taj koji liječi, da se razumijemo. Kad učim rukiju ili kad neko uči rukiju, nije taj čovjek taj koji liječi, da se razumijemo, nego liječenje dolazi od beričeta Kur'ana. Odnosno, to liječenje dolazi od Allaha Želešanu preko njegovog govora i preko njegovih beričetnih ajeta. Zato možemo po ome hadisu gdje poslanik alejhi selam kaže la be'se bi rukje malem tekun širken, može se upotrebiti rukja u kojoj nema širka, po tom hadisu imamo parametar sa kojim mjerimo i rastavljamo ili razlikujemo dozvoljeno od zabranjenog liječenja u ovoj temi. Obaveza islamske uleme, oni koji poznaju vjeru, obaveza im je da čuvaju ispravnu akidu ili islamsku ideologiju, tevhid. Njima je obaveza da to čuvaju u islamskom ummetu, među narodom. Dešava se, braćo i sestre, da mnogi muslimani, pojedinačno i grupno, izlaze iz vjere, pa čak i ne znajući možda.
odlazeći raznim gatarima, vračarima, i često ponavljajući kako im je dotični pogodio neke njihove tajne, kako zna gajb stvar, i tako dalje, i tako dalje. Na to moramo opomenuti. Kad razgovaraš sa tim ljudima i opomeneš ih, kažu, mi smo prisiljeni. Mnogi će reći, možda i dajte alternativu. A šta je alternativa? Šta je drugo što je dozvoljeno protiv ovih stvari? Dajte. To sve zbog neobjašnjivih pojava, bolesti, čudnih stanja koja razaraju ljudsku psihu, razaraju živčani, moždani sustav. Dakle, zbog psiholoških stanja koja se pojavljuju odjednom i nisu medicinski slučaj, a utiču ponekad često na odnose među ljudima, na volidbu, na mržnju između čovjeka i žene, pa i između drugih u porodici i tako dalje, pa dolazi do neprirodnih rastava ili neprirodnih volitbi. Odnosno, sve su to nekakvi uzroci raznih čudnih bolesti i tako dalje i tako dalje. I zbog tih stvari ti ljudi, nažalost, često učine čak i vid širka, odlazeći tim vračarima, tim gatarima, i poslije kažu, oni su nama pogodili, ili oni su nama rekli, ili oni znaju tajnu, oni znaju sve, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, tu se traži rješenje. Rješenje. Pa prema tome, da bi se stalo u kraj tim vidovima širka, dakle, mora se naći nešto što je alternativa tim stvarima, što je dozvoljeno, što je halal. E, to je onda liječenje Kur'anom. Jedan poznati pisac i praktičar koji se dobro razumije ovu temu, napisao je knjige na tu temu, i ovo je jedna knjiga na tu temu od njega, kaže, jednom prilikom sam jednom mladiću rekao, a što si išao kod vračara, kod gatara, kod sihirbasa? Kaže, bio sam prisiljen. Kako bio prisiljen? Kaže, na noć ženitbe, kaže, jednostavno mi je napravljeno ili spravljeno da jednostavno nisam mogao sa svojom ženom spavati. Prema tome, dajte alternativu. Sam jednostavno prisiljen. Dakle, zbog tih stvari jednostavno mora se ponuditi ovaj vid i ovaj način liječenja, liječenje Kur'anom, koje je dozvoljeno i koje je halal. Šejtan ili džin koji pogodi insana, on djeluje na insana i na takav način da od njega jednostavno radi i traži od njega neke neprirodne stvari, neke harame. Ezijeti ga i muči ga dok on ne uradi te stvari. Ili ga jednostavno zamanta da on uradi neke stvari. Prema tome, treba naći mogućnost liječenja takve osobe. Dešava se da džini kršćani, jer džina ima raznih ideologija. I kršćana, i muslimana, i nemuslimana, i židova, i ovi i oni, i razni sekti, i tako dalje, i tako dalje. Sve ono što otprilike ima u ljudskim nekakvim ideologijama također postoji kod njih. Pa se dešava često da kršćani, oni koji znaju o tim stvarima, ne znam, papska kurija i ostali njihovi sveštenici, da jednostavno to koriste kao oružje protiv muslimana, posebno protiv daija, protiv onih koji se drže Božje riječi, koji su poznati, koji pozivaju u islam i koji su na izvjestan način poznati kao mutekije. Koriste, dakle, i kršćani ili kršćanska, da ih nazovem pod navodnim znacima ulema, koriste te stvari za napad na takve. I dešavalo se to i po arapskom svijetu, i dešava se inače, da na takav način
te šeitansko-džinske spletke jednostavno šalju i na takve insane. Zato je to sve razlog, braćo i sestre, a i povod da se na ovu temu održe serije predavanja. Predavanja koja bi koristila, ako Bog da inša Allah, svima onima koji vjeruju u gaj, u taj. Tema je opširna i ona se mora obrađivati u nastavcima. Pa ćemo mi, ako Bog da inša Allah, ta'ala, svakog četvrtka do 28. održati predavanje između akšama i jacije na ovu temu, da se upoznamo sa nekim teoretskim stvarima, da bismo mogli razumjeti suštinu problema. A 28. 29. i 30. ako Bog da inša Allah, ćemo praktično pokazati tu fizičku mu'džizu Kur'ana, ako Bog da inša Allah, na onima koji se htjednu prijaviti da imaju simptome tih bolesti, a vidjet ćemo poslije u posebnim predavanjima šta su simptomi tih bolesti. Pa će to biti za muške na akšamu, pa dok ne završimo s tim, normalno klanjat ćemo jaciju između, a za ženske, ako Bog da inša Allah, u subotu i nedjelju 29. i 30. ovoga mjeseca. S tim što bih naglasio da se ne zaboravi, da ženske osobe ponesu sa sobom makar po jedan čaršav da se mogu pokriti. Jer ne možemo to raditi isto sa ženskim i sa muškim. Jer se često dešavaju padovi, razne neugodne, nezgodne situacije, pa prema tome trebaju da to ponesu i da imaju pri sebi. Kažem da je tema široka, da je tema dugačka, pa ćemo obrađivati u nastavcima. U ovoj temi je također lako pogriješiti. Lako pogriješiti. I teoretski i praktično. Zato da bi se to izbjeglo. Jedini način jeste slijeđenje kuransko-hadijskih tekstova u ovoj temi. Dakle, slijeđenje Kur'ana, značenja Kur'ana i slijeđenje vjerodostojnog hadisa i sunneta poslanika alejhi selam, pa ćemo i mi, ako Bog da inša Allah, tokom čitave serije ovih predavanja, ako Bog da inša Allah, i u tom praktičnom dijelu držati se ovoga pravila. Dakle, držati se pravila Kur'ana i sunneta poslanika alejhi selam. Pošto je tema opširna, podijelit ćemo je na dvije cjeline. Prvo ono da obradimo sve ono što je vezano za gajb, za tu tajnu o džinima i šejtanima. Odnosno da obradimo tu temu kako doći do preventive čovjeka, insana koji se može čuvati tih sila. Naime, pojavljuje se tendencija koju trebamo i moramo razbiti. Ne treba se plašiti tih sila. Ne treba se plašiti, niti se smijemo plašiti tih sila. Vidjet ćemo poslije kroz kuransko-hadijske tekstove zašto. Ne smijemo iz razloga što ljudi, insani, oni su iznad tog svijeta. Posebno iz razloga što imaju Kur'an. Kur'an, Allahu dželešanuhu objavu, koja je lijek, koji imaju razne vrste oklopa, koji mogu koristiti u odbranu tog svijeta i jednostavno da nikako ne dođe do sudara ta dva svijeta. Kažem, ima jedna tendencija, pogrešna tendencija da ima onih koji se boje tih sila na ovakav način, što može prijeći na izvjestan način u vid širka. Ne, muslimani, mu'mini jednostavno se toga ne boje. I oni imaju oružje da se tako izrazim, i haubice i puške i sablje protiv njih, a to su kuranske riječi, to su dove, to je zikir i tako dalje. Dakle, u prvim tim tematskim predavanjima bit će to. Dakle, sve ono što je vezano za gajb, tajnu o džinima i šeitanima, odnosno o stvaranju te preventive kod insana, kuransko-sunnetskim življenjem, tako da uopće ne dođe do susreta između ta dva svijeta. I drugi dio te teme jeste sihir.
sihir i sve ono što je vezano za njega. Otklanjanje sihira i tako dalje, odnosno liječenje. Prvi ovaj dio o kome sam govorio može opet da se podijeli možda u ovako 6 pod tema. Da govorimo jednostavno o džinima i istini o njima. Dalje, da govorimo posebno o džinskom djelovanju i njegovom liječenju. Pa onda da progovorimo također o pokušaju šejtanskog djelovanja redom na poslanike, alejhimus salam. Dakle, nisu ostavljali čak ni poslanike, a da nisu pokušali djelovati na njih. I konačno, četvrta podtema bi mogla biti veza ili koleracijski odnos između tih džina šejtana i ljudskog roda. Tu bi opet morao biti možda čitav jedan ciklus predavanja. I konačno, načini šejtanskog džinskog djelovanja u kvarenju ljudskih srca. Braćo, jedna od najvećih nesreća, naime najveća nesreća koja može zadesiti insana jeste ta da njegovo srce, da se tako izrazim, pocrni. Šta znači to? Da njegovo srce pocrni u tom smislu da ne može da primi Allahovu dželešanuhu milost, milost upute. Nije nesreća umrijeti, poginuti, otići sa ovoga dunjaluka, ali otići sa imanom. To nije nikakva nesreća. Nesreća je da nam se desi da Allah dželešanuhu zbog našeg griješenja, zbog našeg neprihvatanja, zbog našeg zulumčarskog odnosa spram nas samih ili spram drugih, da nam Allah dželešanuhu zabrani ili stavi paravan između upute i naših srca koja pocrnu. Pa ćemo posebnu temu također objasniti, pojasniti, eksplicirati, da vidimo kakvi su to načini šejtanskog djelovanja u kvarenju ljudskih srca. Braćo, šejtan je, i sestre, šejtan je neprijatelj vjekovni insanov, od Adem alejhiselam pa do današnjih dana, neprijatelj koji se toliko izvještio u tom neprijateljstvu, da je on postao taj maher. Mi kad, ja sam to često znao reći, kad imamo čovjeka koji 20-30 godina vozi auto, pa mi kažemo on je maher, ili 40 ili 50 godina radi neki posao, on je maher u tom poslu. Šta reći za šejtana koji se izvještio stotinama hiljada godina da zavodi insana? Kakav je on maher u tome? Pa treba vidjeti te načine na koje on zavodi insana. I konačno, možda 6. pod tema, treba da vidimo to oružje. Oružje insana protiv prokletog šejtana. Šta je to oružje u rukama vjernika, u grudima vjernika, u glavi vjernika, što je oružje protiv tih šejtanskih sila? Pa ćemo ako Bog da, inšallah, o tim svim temama, ja se nadam, progovoriti. Ako budemo živi i zdravi i nastojati iscrpiti ovu temu, izlazeći sa zaključkom konačno, na kraju, da kuransko-sunnetski put insana jeste preventiva. Preventiva protiv svih tih bolesti. I drugu jednu stvar, da insan koji Allahu dželle šanuhu ibadeti, ne ibadeti nikome drugom više, i te sile ne smiju mu biti sile koje su za njega strah i trepet, jer kada se to desilo, vidjet ćemo iz objave jednog, iz povoda objave jednog ajeta, kada se to desi da se prepadne tih sila i traži utočište kod njih, onda su te sile, sile koje ga zajašu, sile koje ga općine i one upravljaju sa njim. Prvo, da ne duljimo, da krenemo sa ovom temom, da vidimo šta su to džini u osnovi. Da progovorimo o džinima, o specifikama tih džina. Kako bi se lakše shvatilo njihovo djelovanje. Kako bi se lakše shvatila zaštita od njih i način i mogućnost liječenja od toga. Postojanje džina je istina.
To nije prazno vjerje, da se razumijemo. Muslimani, mu'mini, istinski vjeruju u tajnu, u gajb. Pa na početku sure Al-Bekare šta se kaže? Estaizu billah, elif lam mim, zalikel kitabu la rejbe fih, hudan lil muttaqin, alladine yu'minune bil gajb. Kaže elif lam mim, ovo je knjiga u koju nema sumnje. Ona je uputa muttekijama, bogobojaznim, onima koji vjeruju u tajnu, u gajb. A šta je tajna, šta je gajb? Tajna ili gajb je, kao što nas obavijesti Ibni Mes'ud, a zabilježi Ibni Kesir, jedan od tih klasičnih ortodoksnih mufesira, komentatora Kur'ana, kaže to je ono što ne znamo, što je tajna, pa nas Allah dželle šanuhu ili poslanik alejhi selam obavijesti o tome. Eto, to je gajb. Pa između ostalih stvari, onda nas je Allah dželle šanuhu obavijestio u mnogo ajeta o postojanju džina. Dakle, i džini su dio te tajne, tog gajba, u koju muslimani moraju vjerovati, jer se to tvrdi i u Kur'anu i u sunnetu. Pa da vidimo u kur'anskim citatima šta se kaže. Eta izu billah, va iz sarefna ilajke neferem minel džinni jestemi'un el Kur'an. I kada ti poslasmo nekoliko džina, džinova, koji su slušali Kur'an. Dakle, govori s poslaniku alejhi selam da mu je bilo poslato društvo džina koji su slušali Kur'an. Pa u drugom ajetu, estaizu billah, također, ja mašar el džin, ja mašar el džinni vel ins, elem je'tikum rusulum minkum, jakussuna alejkum ajati, va yunzirunakum liqa'e jevmikum haza. Kaže, o skupino džina i ljudi, zar vam nisu dolazili poslanici od vas, koji su vam učili moje ajete i koji su vas opominjali o susretu ovoga dana. Dakle, to će biti konačno i rečeno i ljudima i džinima na sudnjem danu. Zar vam nisu dolazili poslanici koji su vas opominjali da ćemo se susret na ome danu? Pa onda opet kuranski citat, esta izubillah. Ja mašar el džinni val ins, in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard tanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. O družine džinova i ljudi, dakle, obraća se Kur'an i džinima i ljudima, ako možete da preko granica nebesa i zemlje prodrite, moći ćete to jedino uz veliku moć. Pa opet kuranski citat. Kul uhje ilaje ennehu stema neferu minel džinni fe kalu inna semihna Kur'anen ađaba. Reci, meni je objavljeno da su nekoliko džinova slušali Kur'an i rekli, mi smo slušali Kur'an koji je veličanstven, čudnovat. I opet kuranski citat, وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْإِنْسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. I kaže da su bili ljudi ili insanski ljudi koji su tražili utočište od džina, فَزَادُوهُمْ رَهَقًا, pa su time džinima samo obijest povećali. Spominje se u povodu objave ovoga ajeta da su znali ljudi ići putovati kroz pustinju, pa kaže dođu u dolinu, pa zanoće u toj dolini i onda od straha kaže uzmu i pođu doliti i moliti i utjecati se gospodaru te doline. Stvar, to su džini i džinske vođe. A džini su bili ti koji se više ljudi bojali nego ljudi njih. Međutim, kada su vidjeli da se ovi njih boje,
i da oni traže utočište kod njihovog vladara ili kod njih, onda su oni njih poklopili, to im je, kako kaže Kur'an, podiglo obijest i onda su oni na njih udarili. Dakle, svi ovi kur'anski citati nedvojbeno govore o tome da postoje džini, da postoje šeitani. U hadisima koji su također vjerodostojni, govori se i opisuju se ti stanovnici ovoga dunjaluka. Pa se kaže ili bilježi Muslim od Ibni Mes'uda, što znači da je vjerodostojna predaja jer je prenosi Muslim, kaže: kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam zate lejletin fa faqadnahu faltemesnahu fil eudije wa ši'ab fa kulna istutire evuktile fa bitna bi šerri lejletin bate biha qawmun. Kaže Ibni Mes'ud da je pripovjeda, kaže: bili smo jednom prilikom sa poslanikom alejhiselam jedne noći, pa smo zagubili ga te noći, nešto se desilo sa njim, nema ga među nama. Kaže: pošli smo ga tražiti, prevrnuli smo doline i brda tražeći ga i najzad smo pomislili, pošto ga nismo našli, da je poslanik alejhiselam ubijen, odveden, da ga nema. Kaže: to nam je bila najgora noć u životu. Falamma asbahna idha huwa ja'a min qibli Hira. Međutim, kada se pojavio sabah ujutru, kaže, kad poslanik alejhiselam ide iz pravca pećine Hira. Fakulna ja Rasulallah, faqadna, fatalabna, falam najidk. Fabitna bi sharri laylatin ba'ta biha qaum. Pa smo rekli poslaniku alejhiselam: Božji poslaniče, mi smo te zagubili, ali mi smo te tražili, mi smo sve pretražili, nismo te našli. Ovo nam je bila najgora noć koju smo proveli. Fa kal etani da'i al-džin. Etani da'i al-džin. Fa zahebtu ma'ahu fa qaratu alejhim al-Kur'an. Kaže: došao mi je izaslanik od džina. Pa sam otišao sa njim drugima da im učim Kur'an. Qal fantalaqa bina fa arana atharahum wa athara niranihim. Kaže: pa smo onda krenuli za njim i otišli na mjesto, kaže, gdje smo vidjeli tragove, gdje su bili od vatri i mjesta gdje je poslanik alejhiselam njima učio Kur'an i oni slušali Kur'an. Dakle, Kur'an, kao što je poslat nama mu'minima, od ljudskog roda također je poslan i džinima. Pitali su ga ti džini o tome šta će jesti. Naime, zna se šta ljudi na dunjaluku jedu. Sve lijepe stvari. Poslanik alejhiselam je rekao njima da je njihova hrana kost. Također ono što ostaje od, ili da se tako izrazim, balega jednostavno, od životinja, od deva, od krava i ostalih ovih domaćih životinja. Dakle, to je njihova hrana. To je interesantno, eto, da se zna iz razloga što je poslanik alejhiselam zabranio takozvani istidmar ili čišćenje sa kosti. Naime, na početku islama muslimani se nisu čistili vodom, nego su se čistili nečim drugim, između ostalog kamenom. Pa je poslanik alejhiselam tada još zabranio: nemojte se čistiti kostima, iz razloga što su kosti džinska hrana. I nije dozvolio. Mislim da se zna to. Također i ova balega i tako dalje od tih domaćih životinja, i to je zabranjeno da se čovjek čisti s tim. Jednostavno da se zna. Ima još dosta tih hadisa ili predaja koje nam nepobitno potvrđuju o postojanju džina, a također i o nekim specifikama vezanim za te džine.
Evo jedne također predaje, a ne bi Sa'idin el-Hudri radijallahu anhu kale li Resulullah sallallahu alaihi wa sallam inni arake tuhibbul ganame vel badije fe idha kunte fi ganemike ve badijetik fe ezente bi salah farfa savtak bin nida fe innehu la jesma'u meda savtil mu'ezzin la jesma'u meda savtil mu'ezzini džinnun vela ins vela šej illa šehida lehu jevmel qiyame. Kaže od Ebu Sa'ida el-Hudrija se prenosi, kaže, rekao mi je poslanik alejhisselam, ti voliš da ideš u pustinju sa svojom stokom, pa kaže, kad budeš negdje u pustinji sa svojom stokom, čuvajući je, i kaže, kad budeš učio ezan, onda kaže, podigni glavac što više možeš, učeći taj ezan kad dođe vrijeme namaza. Jer kaže, neće čuti tvoj glas džin ili insan ili neko drugi, a da ti ne bude svjedočio na sudnjem danu da si ti učio ezan i da si ti bio u pokornosti Allahu dželešanu. Dakle, i u ome hadis se vidi postojanje džina, odnosno džina koji slušaju i čuju ezan i tako dalje. U jednom podužem hadisu, ali ćemo ga makar prepričati, koji prenosi Ibn Abbas, a spominje se u oba sahiha, i kod Buharije i kod Muslima, govori se da je poslanik alejhisselam jednom prilikom izišao sa svojim ashabima da klanja sabah, rani sabah, i učio im je Kur'an. To je valjda bio uzrok da je Allah dželešanu zabranio džinima, šejtanima, da mogu da čuju nebeske vijesti. Naime, džini imaju mogućnost brzog kretanja, pa čuju nebeske talale, čuju nebeske vijesti. Pa kaže da je jednostavno da su ih munje i gromovi progonili. Htjeli da čuju vijesti, nisu ništa čuli. I onda se iznenadili, rekli, mora postojati neki događaj na dunjaluku zbog čega nam je gospodar zabranio da čujemo nebeske vijesti. Pa su tako rekli, hajmo od istoka do zapada pregledati dunjalu da vidimo gdje je, šta je, šta ima. Pa su, kaže, našli poslanika alejhisselam da na sabahu, ranom sabahu, uči Kur'an, i zato su oni zastali slušali Kur'an. Pa ima kur'anski citat u kome se jednostavno obavještava poslanika alejhisselam i kaže mu se da su oni to radili, da slušali Kur'an. Kul uhije ilaje ennehu stama'a neferu minel džin. Reci, objavljeno je meni da su grupa džinova došli i slušali Kur'an. Dakle, to je također poduži hadis, također u Buhari i Muslimu, odnosno vjerodostojan, koji govori o postojanju džina. I mnogobrojni drugi vjerodostojni hadisi, vjerodostojne predaje, su stvari dokazi koji govore o postojanju džina i džinskog roda. To što se džini ne vide, odnosno što ne vidimo džine, to nije dokaz da to ne postoji. Vi znate, braćo i sestre, da mi ovaj zrak koji udišemo ne vidimo, ali ga udišemo i znamo kad ga ne bi bilo, kad bi bio bezvazdušni prostor, mi bismo umrli. Mi znamo također da ova elektrika ne vidi se. Ne vidi se ona putem tih žica i tako dalje, kolaju jednostavno, elektrona i tako dalje, protona. Mi to ne vidimo nego samo ovim sjelicama djelovanja, ali to postoji. Mi konačno ne vidimo pamet ljudsku, ali ona postoji. I tako dalje. Hoću reći da nije dokaz ako nešto ne vidiš da ono i ne postoji. Dakle, mi vidimo u stvari djelovanje tih stvari i jednostavno znamo da one postoje. Iako nemamo mogućnost viđenja tih stvari. Tako isto i sa džinima. Imamo to da se dešava da oni djeluju, da vidimo to djelovanje, pa prema tome znamo i na takav način da postoji, a mi njih ne vidimo. Od čega su stvoreni džini? Mi znamo da je čovjek stvoren materijalan,
kao kaže, stvoreno od zemlje, odnosno od sastojaka zemlje. Od čega su stvoreni džini? Šejtani. Kuransko-hadijski tekstovi upućuju na to da su džini stvoreni od vatre. Od plamena vatre. Kaže Allah Đelešanu u suri Ar-Rahman 15. ajet: وَخَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ. I stvorio je džine od plamena vatre. Dakle, od plamena vatre stvoren je džin. U drugom ajetu se kaže: وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلٍ مِنْ نَارِ السَّمُومِ. I prije toga smo, kaže, stvorili džine. Stvorili smo ih od užarene vatre. Vi se sjećate, vjerojatno sam govorio o tome, ali ako učite Kur'an, pa u prevodu nekada pogledate, sjećate se da šejtan kaže, nakon što je učinio ma'sijet i nije se pokajao, što je zaveo Adem alejhisselam u džennet, kaže: ene hajrum min, kaže: ja sam bolji od njega. Kad govori Allah dželešan, kaže: halaktani min nar wa halaktahu min tin. Ti si, kaže, mene stvorio od plamena, od vatre, a kaže, njega stvorio od zemlje, ja sam bolji od njega. Dakle, i ovdje u ovome kuranskom citatu se govori o tome, jer ovo Kur'an u stvari govori šta šejtan kaže, daje se to od čega je stvoren džin, odnosno šejtan. Prenosi Muslim i Ahmed od Ajše radijallahu anha, koja je rekla da je poslanik alejhi selam rekao: Hulikatil melaiketu min nur. Kaže, meleci su stvoreni od nura, od svjetlosti, od svjetla. Wa hulikal džannu min marđi min nar. A stvoreni su džini od plamena vatre. Wa hulika adem mimma vusifa lekum. A Adem, ali selam, ili čovjek, ili insan, on je stvoren od onoga što vam je opisano. Dobro, ovdje se sad postavlja jedno pitanje i možda možemo sa tim završiti za večeras. Ako su džini stvoreni od vatre, od plamena vatre, kako će taj šejtan, taj nevjernički, džinski nevjernik, džin, kako će on biti kažnjen ako je džehennem od vatre? Možda da bi se to razumjelo, trebamo da razumijemo još jednu stvar. Jel da i čovjek ili insan je stvoren, kako se kaže, od zemlje? Pa ipak on nije zemlja, on je nešto drugo. Isto na takav način i džin jeste stvor od plamena vatre, ali nisu ti džini sada vatra, isto kao što mi živi insani nismo zemlja. Pa prema tome kazna će i džinima biti džehennemska vatra. I zato se oni često kod liječenja boje ajeta, i te kako boje ajeta koji govori o džehennemskoj vatri, o džehennemskoj kazni. I da vidite kako bacaju svoga sahiba, bježeći, tumbarajući po njegovom tijelu, u strahu kada slušaju te kuranske citate koji govore o tome da će i oni biti kažnjeni. Pa bismo za večeras, pošto je taman vrijeme ezana, završili s tim da ćemo, ako Bog da, inša Allahu ta'ala, nastaviti svakog četvrtka do 28. 29. i 30. kada smo predvidili, dakle, da još jednom naglasim za one koji su poslije došli, kada smo predvidili taj praktični dio ovdje u džamiji, da oni koji smatraju da imaju simptome te bolesti, pa da jednostavno izvršimo test i da vidimo da li su pogođeni tim vrstama bolesti. Molimo Allaha dželešanuhu da nam da uput i da nas učvrsti na toj uputi i da živimo kuransko-sunnetskim životom,
koji će nam biti jednostavno oklopom i paravanom da se ne susrećemo sa tim svijetom koji je izvan naših osjetila, osim onim slučajima kako sam ja govorio. Amin, ja rabbi.